govoriti. Inflacija za procenat objavljene malopi je 31%, 0,3 manje nego u studenom. Je li to trend smirivanja situacije i trebaju li svi trgovci pristati biti na vladinoj bijeloj listi, znači poslati im svoje cijene kao što ih je Ministarstvo gospodarstva tražilo? Ne, gledajte, dotakli smo znači plafon što se tiče inflacije kroz listopad, studeni, prosinac, dakle to je ipak 0,3 kako ste rekli manje u odnosu na rekord, daleko iznad svega onog što je prihvatljivo, što je normalno, i to govorim o općoj stopi inflacije, ne govorim o ovim ljudima ključnim stopama, odnosno namirnicama, naravno hrana, životne potrepštine, energenti, troškovi stanovanja. Tako da, apsolutno, što se tiče životnog standarda naših građana, tu više nema povratka. Nitko više u ovoj državi neće primjerice kokošija jaja vratiti na cijenu 10 kuna. Ona su otišla na 22, 24 kune i tu nema povratka. Mlijeko više neću imati na 6,5, 7 kuna, ono je sada na 14, pardon, na 10, 11 kuna i tu nema povratka. Sve ovo što gospodin Plenković i vlada i resorni ministar pokušavaju sada izvesti je čisti PR. Ono što je trebalo napraviti, na kraju krajeva što je poručio nedavno i predsjednik Poljske, odnosno premijer Poljske, dosegnuti prvo standard, barem pola standarda Europske unije, pa eventualno promišljati o euru, osobno ispred Domovinskog pokreta, ni tada, nikada, ali ajde, oni koji su zagovornici eura, barem tada. Međutim, ono što je ključno, što vidimo u ovome, a nitko se na to ne referira, objašnjenja koje trgovački lanci daju u javnost zašto je došlo do poskupljenja, zato što su troškovi poslovanja u Hrvatskoj preveliki i zato što, pod navodnicima, transport tih roba u Hrvatsku u Sloveniji jeftinije, jer smo mi malo dalje od centara moći u Europi. Evo i jučer i jutros pijem čaj u kafiću u Zagrebu, otvaram med koji je iz Kine. Hajde mi objasnite tu logiku. Zašto nemamo svoj med, a toliko ga imamo, i zašto on nije toliko jeftiniji da kafići i svi drugi trgovački lanci kupuju domaći proizvod. Ono najopasnije zapravo što ne samo vlade Andreja Plenkovića, nego i prethodne vlade su radile u kontinuitetu slabe hrvatsko gospodarstvo, u kontinuitetu slabe domaće poljoprivredne proizvođače, industrijske proizvođače, mi ostajemo bez resursa. Na tom tragu nedavno se zatvorila i tvornica Inker Zaprešić u vlasništvu Španjolaca, zatvorili su je i sad ponovno i već dugo uvozimo španjolske Italije pločice, keramiku, sanitarije, i onda se pitamo zašto cijene rastu. Pa zato što više ništa ne proizvodimo, više nismo sposobni kao društvo, odnosno sposobni smo za jako malo toga, i ne može to više nikakav PR ispraviti. To može ispraviti jedino samosvjesna politika i samosvjesno vodstvo koje će se okrenuti domaćim ljudima, domaćim resursima i početi graditi priču iz početka. Molim za taj samo kratko.